Titov bunker u Konjicu građen je punih 26 godina, a stajao je 4,6 milijardi američkih dolara. Bio je najstruže čuvana vojna tajna bivše Jugoslavije. Imao je sve uvjete za boravak i zaštitu štaba Vrhovne komande Jugoslavije na čelu sa Josipom Brozom Titom. Objekt je zvanično predan na uporabu 1979. godine. Titov bunker prostire se na 6400 četvornih metara površine, a zahvaljujući našoj voditeljici Lejli, uspjeli smo zavjeriti u gotovo svaki kutak ovoga tajnog bunkera, koji je u to vrijeme bio bolji nego su imali američki predsjednici. Izgradnja ovog objekta počela je u martu 1953. godine, a završen je u septembru 1979. kada je predat u ruke Jugoslovenske narodne armije. Punih 26 godina ovo je rađeno kao najstrožije čuvana tajna u Jugoslaviji. Izgradnja objekta koštala je 4,6 milijardi američkih dolara, što u to doba predstavlja treću najskuplju investiciju u Jugoslaviji. Ne znam da li ste imali priliku čuti, prva najskuplja bila je podzemni aerodrom Željava u Bihaću, koštao je 8 milijardi, zatim Luka Lora u Splitu u Hrvatskoj 5,4 milijarde i na trećem mjestu objekat u kojem se vi danas nalazite. Ispred nas je originalna šema objekta, kao što vidite napravljen je u obliku potkovice. Njegova unutrašnja površina je 6.500 metara kvadratnih. Namijenjen je da udomi 350 ljudi 6 mjeseci sa svim onim neophodnim za život. Zgrada broj 1, to je zgrada koja je povezana sa tunelom iza mojih leđa. Zgrada broj 2, imamo tunel koji se nalazi ispred nas, i zgrada broj 3, tunel kroz koji smo ušli. To su takozvane 3 kamuflažne zgrade i one u stvari vješto sakrivaju ono što se nalazi unutra. Blok broj 0 je dekontaminacija, blok 1 i 2 to je bolnica, blok 3 i blok 4 to su sobe za vojnike, u objektu ovih soba ima preko 100. Blok 5 2 konferencijske sale, blok 6 telekomunikacija, blok 7 trpezarija zajedno sa kuhinjom, blok 8 to je centralni dio, Titov blok, on je na 2 etaže, ima svoju sopstvenu klimu. Blok 9 pluća objekta, klima, klimatski uređaji. Blok 10 cisterne sa naftom i blok 11 bunar za tehničku vodu, odnosno rezervar za pitku vodu. Nalazimo se u bloku broj 11. Ispred nas nalazi se rezervar koji bi služio za pitko napajanje vode objektom. Kapaciteta je 170 kubika. Dugi niz godina voda nije pročišćavana. Ona danas nije za piće. Međutim, da je došlo do nuklearnog udara, pitku vodu uzimali bi odavde. Na dnu ovog hodnika koji se nalazi ispred nas nalazi se bunar, dubok 25 metara i služio bi za tehničko napajanje vode objektom. Vodu za toalete i mašine uzimali bi odozdo. A posude koje vidite na zidu služe za balans pritiska. Nivo vode je uvijek jednak, obzirom da smo jako duboko pod zemljom, da ne bi došlo do poplava. Nalazimo se u bloku broj 10. Ispred nas, kao što vidite, su cisterne s naftom. Svaka ova cisterna kapaciteta je 25 tona, trenutno one su prazne. Iznad ove crvene cijevi predstavljaju protupožarni sistem. Imamo i 2 senzora, jedan prepoznaje dim, drugi prepoznaje toplotu. Trenutno ovaj objekat dobija električnu energiju iz grada Konjica. Međutim, da je došlo do nuklearnog udara, 2 agregata njemačke marke Piller koji se nalaze u susjednoj prostoriji, oni bi preuzeli napajanje strujom 6 mjeseci koliko bi se oni ovdje zatekli. Kapacitete su 560 kW, a također pored vrata vidjet ćete manji agregat hrvatske marke Torpedo iz Rijeke, služio bi za napajanje telekomunikacija, odnosno rasvjetnih tijela. Neonki u objektu ima preko 6000. Izvolite. Ispred nas nalaze se 2 agregata njemačke marke Piller, kapaciteta 560 kW koji bi preuzeli napajanje električnom energijom u slučaju nuklearnog udara. A agregat ispred nas je agregat hrvatske marke Torpedo iz Rijeke i služio bi za napajanje telekomunikacija, odnosno rasvjetnih tijela. I neonki u objektu ima preko 6000. Kad smo već tu, možete li reći koliko je ljudi radilo na ovom atomskom skloništu?
Što se tiče održavanja objekta, 16 profesionalnih vojnika do 1992. godine radilo je na održavanju objekta. A što se tiče izgradnje, mi sa tim informacijama ne raspolažemo. 1992. godine, kada je vojska Jugoslovenske narodne armije napustila objekat, odnijeli su sef sa originalnim dokumentima. Tako da mi nemamo zvanične informacije ko je arhitekta svega ovoga, po čijem nalogu je sve rađeno, ko su bili ljudi i firme koji su se smjenjivali na izgradnji. Prosto nemamo informacije, još uvijek je tajna. Kažu da treba da prođe 50 godina od raspada jedne zemlje, odnosno njene vojske, da bi mi dobili povratnu informaciju. A nigdje sam još pročitao da Josip Broz nikada nije došao, je li istina? I sa tim tačnim podacima ne raspolažemo. Ali mi u Konjicu znamo da 1953. godine drug Tito došao i otvorio fabriku Igman, namjensku industriju municije koja se nalazi nekih 200 metara od ovog objekta. Također, 1957. drug Tito ponovo posjećuje grad Konjic i otvara Dom kulture u Konjicu. Svojim gostima uvijek kažemo sigurno je bio i ovdje, bar da vidi kako to izgleda, gdje će to da bude, ali je bilo obavijeno velom tajne. Autor umjetničke instalacije koja se nalazi ispred nas je Selma Selman iz Bihaća. Selma je pripadnica romske populacije i ona je zajedno sa svojim roditeljima sakupila staro željezo. Na taj način se Selma i njena porodica odhranila. 2014. godine ona dolazi u ovaj objekat i izlaže svoju željeznu zavjesu. Ljudi iz New York Timesa rade intervju sa Selmom, daju joj stipendiju i Selma završava na jednoj prestižnoj likovnoj akademiji u New Yorku. A šta nam je u stvari željela Selma poručiti za svojom željeznom zavjesom? Ovaj objekat je, dragi moji gosti, napravljen da udomi 350 ljudi, a 22 miliona Jugoslovena živjelo u bivšoj Jugoslaviji. Na koji način bi bila rađena selekcija? 350 VIP odabrani gostiju. Selma ima bunt prema jednom takvom sistemu i kaže, ma Titovala, eto ti tvoj bunker, a moj bunker je ovaj stari Mercedes koji je mene odhranio, ostvarila sam svoje snove, tu sam gdje jesam. Ali kroz historiju uvijek je isto. Od faraona, sultana, kraljeva do današnjih državnika. Oni uvijek za sebe imaju ovakve objekte, dok, nažalost, običan narod najviše strada. Ja sam sigurna da mi dijelimo isto mišljenje, ali protiv hijerarhije se ne možemo boriti. Ona je bila, danas je i kroz budućnost sigurno nas čeka to. Bunkeri u cijeloj Jugoslaviji. Sve analogno. Sve. Nalazimo se u bloku broj 6, blok za telekomunikaciju. Ovo je glavna soba. Ispred nas nalazi se originalna šema svih bunkera u bivšoj Jugoslaviji, a vi se trenutno nalazite u najvećem, kodnog naziva Istanbul. Kao što vidite, sve bivše republike Jugoslavije imale su ovakve objekte, manjeg smještajnog kapaciteta. Oni su bili uvezani radiorelejnim vezama sa ovim glavnim u kojem se mi danas nalazimo. Također imali su šifrirane, kodirane nazive. Kažu da je vojska svako mjesec dana mijenjala ove šifre, a ovo je zadnja postavka od marta 1992. godine kada je krenuo rat u Bosni. Tako da je kodni naziv recimo objekta u Makedoniji bio Bosna. Bosnit bio je u Srbiji, Istanbul u Bosni i Hercegovini, Herceg u Hrvatskoj, Miroč u Sloveniji. Kažu da ih je bilo jako puno i na ostrvima. Ostrvo Vis u Hrvatskoj prokopano ovakvim objektima i do kraja 80. godina bila je zabranjena turistička posjeta tom ostrvu. Tek poslije je to krenulo u realizaciju. Telekomunikacije u ovoj prostoriji mogle su prepoznati preko 350 brojeva telefona i ovi kablovi koji vidimo ispred nas vode kroz ovu crnu cijev na vrh planine Zlatar. To vam je planina iznad objekta. I tu se nalaze ta radiorelejna čvorišta koja su, nažalost, u posljednjem ratu devastirana. I sve telekomunikacije radila je Iskra, svima nam poznata firma, tada Jugoslovenska i Slovenije. Ispred nas je umjetnička instalacija bugarskog umjetnika Lučezara Bojadžijeva. Zove se Kraj igre. Izdužena šahovska tabla predstavlja hladni rat, a bijela polja unutar table male države, koje najviše stradaju u jednom takvom ratu, a u stvari od poteza kraljeva i velikih država zavisi kad će rat početi, koliko će rat trajati i kad će se završiti. Svi smo mi, dragi moji gosti,
špijuni u njihovim rukama. Teleprinteri njemačke marke Siemens, zadatak ovih teleprintera je bio da u eter šalju kodirane, šifrirane poruke. Posebno obučeni vojnici znali su dešifrovati poruke koje su išle na ovim sa strane zelenim papirićima. Pored svakog teleprintera je originalna tehnička knjižica iz tog perioda. I kao što vidite, ovi teleprinteri su jako očuvani. U biti nikad nisu ni radili punim kapacitetom. I ova prostorija nas vraća kao vremeplovna mašina u neka stara vremena. Posle Drugog svjetskog rata bio je jako težak period za našu ženu, za naše majke, nane, bake. Bile su brojne porodice. Boga mi nije se ni imalo, niti su imale ove aparate koje mi danas koristimo. Ali nekako su sve stoički podnijele. I 1945. godine u Jugoslaviji žena dobiva pravo glasa, da izađe na izbore i da glasa. Dok, recimo, u mnogim evropskim zemljama tek poslije, Švicarska, Francuska, zamislite, tek poslije su dobile pravo glasa. Ko su najbrojniji gosti? Pa 2019. nekako je bila najplodonosnija godina za ovaj objekat i preko 23.000 gostiju je prošlo kroz ovaj objekat. Najviše ljudi je bilo iz Slovenije. Međutim, mislim da nije bilo zemlje koja nije bila naš gost. Od skandinavskih zemalja, ne znam, Australije, Amerike, Japana, Kine, do Evrope imali smo jako puno gostiju. Sada ću da vam demonstriram paljenje klime. Trenutno radi klima u bloku broj 8 i rashlađuje taj Titov blok, a sada ćemo upaliti veliku klimu koja će zabrujati cijelim ovim objektom. Ali prije toga vidjet ćete ovdje i rezervne dijelove, nešto što je ostalo iz tih radionica. Znači, sada ćemo ugasiti klimu bloka broj 8, a upaliti ovu veliku klimu. Vežite se, polijećemo. Nam pokazati crveni telefon. Kako da ne. Sada ćemo i vidjeti bezbroj, evo ovdje u ovoj... Glavna komandna soba je soba u kojoj se trenutno nalazimo. Ispred nas je originalna karta bivše Jugoslavije, reljefna. Mi smo tu. Konfiguracija terena bila je presudna. Zašto je objekat baš tu gdje jeste? Ovih 6 crvenih telefona bilo je povezano sa 6 bivših republika, a ovo su originalni čitači vojni mapi, odnosno karti. Direktni udar koji je mogao da podnese ovaj objekat bila je bomba jačine do 25 kilotona. Bomba koja je pala na Hirošimu bila je puno blaža. Svi znamo što je uradila. Međutim, danas ovaj objekat nema svoju namjenu ni funkciju. Ne bi nas mogao zaštititi od današnjih nuklearnih bombi iz prostog razloga što su one puno jače nego što ovaj objekat može da podnese. Postavlja se pitanje da li će čovjek sam sebe dovesti u prahistoriju, kao na ovoj ploči, umjetnička instalacija, jedna prahistorijska životinja. Da li budućnost pripada nama, kao što piše na susjednoj ploči? Ili će neko zbog svog osobnog adrenalina da pokaže svijetu koliko je jak i dominantan, pustiti tu bombu, sebe smjestiti u jedan ovakav objekat, dok, kao što smo i malo čas rekli, običan narod će najviše da strada. Ja, obzirom da radim ovdje, često se pitam kakvi su smještajni kapaciteti velikih državnika, gospodina Putina, Bajdena, engleske kraljice, kada je Jugoslavija 60. godina imala ovo. Zamislite kako danas izgleda taj smještaj u slučaju nuklearnog udara velikih državnika. Možda neka ampula da ih izbaci u svemir, možda ne bi ni bili tu. Ali negdje sam pročitao da je u to vrijeme ovaj Titov bunker bio bolji i kvalitetniji nego što su američki predsjednici. Da,
Da smatra se također da najveći novac za izgradnju ovih objekata vojnih u stvari došao sa zapada. Da je Tito dobio veliku pomoć sa zapada za izgradnju ovih objekata. Jer 1953. godine, čuveni onaj infobiro, kada je se sve klimalo Evropom, odnosno svijetom, Tito Staljinu kaže ne, mi smo svoji na svome, dolazi do zahlađenja odnosa između Sovjetskog saveza i Jugoslavije i tada kreće izgradnja ovih objekata. I kažu da, kažem vam, širom Evrope ima svaka zemlja svoj jedan ovakav smještaj. Kao što vidite, nalazimo se u jednoj od dvije konferencijske sale koje posjeduje ovaj objekat. Ovo je najdublja tačka objekta, 280 metara ispod zemlje i vrh potkovice šeme o kojoj sam vam pričala na početku. Trenutno mi se nalazimo u isturenom dijelu objekta. Ovo je Titov blok, blok broj 8 i ovo su Titove odaje. Ova prostorija ovdje služila bi kao čekaonica gdje bi čekali da ih primi Josip Broz Tito u svoju glavnu radnu sobu. Ovaj sprat je jedini fizički odvojen od cijelog bunkera i sav namještaj koji vidite ovdje je autentičan iz tog perioda. Kružni je tok, pa idemo polako iz prostorije u prostoriju. Ovo je... Ova ovdje prostorija pripadala bi zvanično jedinoj dami u objektu, gospođi Jovanki Broz, supruzi gospodina predsjednika. Jedina prostorija koja ima u stvari ovaj noćni sto sa ovim ogledalom i kažu da u ovom objektu nisu predviđene da budu udomljene žene i djece tih generala, odnosno oficira. Možda bi bilo tu nekih dama koje su imale činove, radile za vojsku ili medicinski kadar, odnosno kuharice, spremačice i tako dalje. Sad stvarno da je došlo do toga da li bi oni ostavili svoje porodice i došli ovdje spasiti svoju glavu, ali to je bio takav sistem i vojni sistem je uvijek isti. Ja se uvijek pitam malo da li bi oni to stvarno ispoštovali. Ovo je naša posljednja prostorija koju ćemo danas vidjeti. S lijeve i desne strane nalaze se fotografije druga Tita, dijelo hrvatske umjetnice Vlatke Horvat, koja je za otvorenje Bijenala 2011. godine dobila zadatak da nešto izloži od svojih radova. Ona u tom momentu nije imala neku ideju. Išla je kroz objekat i slikala Titove fotografije. Vidjeli ste ih jako puno kroz one konferencijske sobe u toku našeg obilaska. Refleksija svjetla zbog ovih neonki na svaku fotografiju pada drugačije. I instalacija se zove Tito poslije Tita. To je ono da svi imamo individualno mišljenje o Titu. Jedni ga smatraju diktatorom, drugi komunistom, herojem, ovakvim, onakvim. No, ja bih rekla za kraj da je on zbilja bio lider svoga vremena. I mi, bez obzira kakva je bila naša prošlost, moramo je poštovati, prenositi mladim ljudima da bi imali svjetliju i ljepšu budućnost. Orao zove sokola, sokao javi se, orao pao.